Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite još jedno izdanje večernjih vesti. Danas je 28. oktobar, a ovo su vesti dana. Dom kulture u Maradiku posle 4 decenije dočekao rekonstrukciju. Pokrajina obezbedila sredstva za prevenciju nasilja i diskriminacije među mladima. Tamburaši uspešno zamenili ansambl klasične muzike. Inđija centar školskog sporta, održano okružno prvenstvo u malom fudbalu. Opština Inđija potpisala je ugovor o rekonstrukciji doma kulture u Maradiku, a u planu je i uređenje Beščanskog doma. Pogledajmo o čemu se radi u sledećem prilogu. Predsednik opštine Petar Filipović potpisao je nedavno ugovor o rekonstrukciji doma kulture u Maradiku. Vrednost ove investicije iznosi 8 miliona dinara. Maradičani će u narednih nekoliko meseci konačno dobiti dom kulture kakav zaslužuje. Dakle, ona ruina koju ste imali prilike da vidite, koja nije bila za korišćenje, koja je bila u katastrofalnom stanju, će biti kompletno rekonstruisana, dograđena, sve sa sanitarnim čvorovima. Maradičani će imati priliku da vide taj projekat kako će to izgledati, a vrlo brzo će imati prilike da uživaju u svom novom domu kulture. Uskoro se očekuje potpisivanje ugovora za uređenje i Beščanskog doma kulture, a u planu je i rekonstrukcija trga u centru ovog mesta. Direkcija za izgradnju opštine Inđija je u proteklom izveštajnom periodu za sistem 48 izvestila da je imala 46 zahteva građana koji su se odnosili na javnu rasvetu, a radilo se i na postavljanju vertikalne saobraćajne signalizacije. Kada je u pitanju kružni tok, trenutno se obavljaju radovi na glavnom pravcu prema Novom Sadu, postavlja se kamena podloga i vrši se nabijanje. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu raspisao je konkurs za prevenciju nasilja i diskriminacije, a namenjen je finansiranju organizacija mladih i ustanova, sa ciljem podrške projektima koji se odnose na prevenciju nasilja i diskriminacije. Pogledajmo više u sledećem prilogu. Nikad nije bilo lako, a danas je izgleda posebno teško biti mlad. Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu uočio je jedan od brojnih problema, nasilje i diskriminaciju prema i među mladima. Novi aktuelni konkurs će finansirati projekte koji će biti angažovani na prevenciji ovih društvenih patoloških pojava. Nasilje na internetu jedan je od sve većih problema. Online predatori vrebaju sa sve više sajtova, pri čemu mladi mogu postati žrtve i trgovine ljudima. Sajber nasilništvo ima više oblika, od verbalnog preko emocionalnog, fizičkog i seksualnog. Opasnosti za mlade su i krađa identiteta, brojni porno sadržaji i online kockanje, a sve to može dovesti do zavisnosti od interneta. Vršnjačko nasilje je također problem koji je fokusiran pokrajinskim konkursom, jer istraživanja pokazuju da je 65% učenika barem jednom bilo izloženo nekom obliku agresivnog ponašanja. Ne samo istraživači i mnogi tek zainteresovani mogu da uoče sve veću bezosećajnost i okrutnost među drugovima. Stručnjaci koren vide u porodici i razorenom sistemu društvenih vrednosti. Jedno istraživanje je opet otkrilo da skoro 37% srednjoškolaca ima ekstremno šovinističke i rasističke stavove prema pojedinim nacionalnim i seksualnim manjinama. Deo mladih ne prepoznaje oblike diskriminacije, čak i one u kojima su žrtve. Ako mladima nije puno zameriti, istraživanja identifikuju da ni prosvetni inspektori nisu u potpunosti osposobljeni da prepoznaju pojedine diskriminatorne slučajeve, a škole imaju obavezu samo da vode evidenciju o slučajevima nasilja, a i to radi svega 30% obrazovnih ustanova. Skromni fond ovog konkursa je samo znak da i druge institucije ovom problemu mladih pod urgentno treba da posvete pažnju. U subotu došlo je do izmene programa Kulturnog centra, pa je umjesto ansambla Tempera Baroka i na zadovoljstvo publike nastupio orkestar tamburaša Ljubinka Lazić. Usled bolesti člana ansambla Tempera Baroka, koncert pod nazivom Rani barok stilus fantasticus, koji je bio zakazan za 24. oktobar, zamenjen je nastupom tamburaša Ljubinka Lazića.
Koncert barokne muzike na tamburama održan je istog dana sa početkom u 20 časova u Velikoj sali Kulturnog centra. Ljubinko Lazić je rođen 23. avgusta 1979. godine. Školovao se u Novom Sadu, na Cetinju, u Minhenu i u Cirihu. Završivši nižu i srednju muzičku školu za tamburu, Lazić stiče zvanje prvog diplomiranog muzičkog umetnika na tamburi. Ljubinko iza sebe broj 12 diskova snimljenih sa ansamblom Bastiona Amorosa, triologiju sa ansamblom Bel Tango, trio sa Nemanjom Bogunovićem, preko 600 koncerata, brojnih nastupa na radiju i televiziji, kao i disko odabrane muzike za tamburu i klavir. Ukrajinsko kulturno-umetničko društvo Kalina iz Inđije organizuje manifestaciju Dani ukrajinske kulture, koja će se održati predstojećeg vikenda povodom obeležavanja 10 godina rada i postojanja ovog kulturno-umetničkog društva. Planiran je bogat kulturno-umetnički program. Manifestacija će se održavati u sali Vatrogasnog doma u Inđiji kao i u kulturnom centru. A u Narodnoj biblioteci dr. Đorđe Natošević u toku je akcija učlanjenja niža za 80%. Povodom 60. sajma knjiga u Beogradu, Inđijska biblioteka je organizovala akciju učlanjenja po umanjenoj ceni za 80%. Akcija traje do kraja ove nedelje, kako u Centralnoj biblioteci, tako i u ograncima. Odziv građana je za prva dva dana zadovoljavajući. Za sad smo zadovoljni, obzirom da je sajam knjige, da mnogo ljudi ide na sajam knjige, nekako nema toliko gužvi odjednom, ali svakako ima korisnika koji se učlanjuju, produžuju članstvo, ima naravno i novih korisnika, nešto malo manje gužva na dečjem odeljenju, obzirom da je na dečjem odeljenju bilo raznoraznih akcija i više nego za odrasle, ali u svakom slučaju za sada srijeda je i zadovoljni smo kako funkcioniše. Članstvo će, kao i kod redovnog učlanjenja, trajati narednih 365 dana. Inače, pravo na besplatno članstvo imaju deca predškolskog uzrasta, učenici prvog razreda osnovne škole, dobrovoljni davaoci krvi, donori organa, lica starija od 65 godina, nezaposlena lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje, lica sa invaliditetom, trudnice i porodilje, kao i korisnici usluga socijalne i porodično-pravne zaštite Centra za socijalni rad Inđija. Inđija je danas bila centar školskog sporta u Sremu. Opštinski prvaci srednjih škola u malom fudbalu odigrali su okružno prvenstvo u malom fudbalu. Pogledajmo više u narednom prilogu. U sportskom centru danas su se okupili prvaci opština na okružnom takmičenju u malom fudbalu za srednje škole. Domaćin je bila srednja stručna škola dr. Đorđe Natošević. Učestvovalo je 7 predstavnika sremskih opština. Pobednik će ići na međuokružno takmičenje Mačvanskog, Kolubarskog, Beogradskog i Sremskog okruga. Prvak međuokružnog takmičenja plasira se na školsku olimpijadu Srbije koja će se održati u maju u Vranju i na državno prvenstvo kao kvalifikacije za svetsko prvenstvo u Portugalu. Imamo jednu sjajnu ekipu, to je ekipa srednje škole Đorđe Natošević iz Inđije, koja je ovdje savladala maksimalnim rezultatima ostale dve škole. Međutim, imaju peh. Danas je i kup utakmica prve lige, znači gde igrači koji igraju za fudbalski klub Inđije ne mogu danas da nastupe za svoju školu, što je interesantan problem i u celoj državi Srbiji, ne samo kod nas, a to je da igrači iz prvoligaških klubova i superligaških klubova jednostavno ne mogu da nastupe za svoju školu, a mi znamo da i po zakonu o sportu i po svim pravilnicima školski sport broj 1 ispred svih, znači ispred klubskih sportova, ispred vrhunskog sporta, ispred superlige, ispred svega. Nama je žao, ova je ekipa znači oštećena, ja se nadam da će pokazati svoj maksimum, ali to nije isto kao dva ključna igrača koje danas ne nastupaju za školu, koji su jedan od njih Srbijanac koji je prošli u finalu dao 7 golova za svoju školu, što je značajan rezultat, znači on sada da igra, mi bi imali pouzdano bi očekivali da budemo prvi danas na ovom takmičenju i naravno očekivali bi da srednja škola Đorđe Natošić nastupi i na svetskom prvenstvu u školskom sportu koja se održava u Portugalu. Ovako smatram da je ova ekipa značajno oslabljena,
i vidim da je rezultat izjednačen, tako da vidjet ćemo šta će biti do kraja. Novo u ovom takmičenju je da se igra po pravilima futsala. Lopta je manja sa tegom, postoje vremenska ograničenja, sabiraju se faulovi, nema poređivanja, igrači moraju da poznaju tehniku futbala kako bi korektno odigrali utakmicu. Mladi karatisti Železničara ostvarili su veliki uspeh na državnom kupu koji je u dva dana okupio oko 1200 takmičara iz Vojvodine, Uže Srbije i Beograda. Kup Srbije za nade i poletarce održan je u subotu 24. oktobra u Banatskom Novom Selu, a zlatnu medalju izborila je Maša Ninković u katama. U nedelju je održano isto takmičenje u kategoriji pionira, gde su prva mesta izborili Anđela Marčetić u katama i Mihajlo Grubić u borbama. Podsjetimo se još jednom na najvažnije vesti dana. Dom kulture u Maradiku posle 4 decenije dočekao rekonstrukciju. Pokrajina obezbedila sredstva za prevenciju nasilja i diskriminacije među mladima. Tamburaši uspešno zamenili ansambl klasične muzike. Inđija centar školskog sporta, održano okružno prvenstvo u malom fudbalu. A kakvo nas vreme očekuje sutra, saznajemo u nastavku. U Inđiji sutra umereno na oblačenje, duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, minimalna temperatura 7 stepeni, maksimalna dnevna 16. Poštovani gledaoci, hvala na pažnju.